얘를 주려고 오늘 가서 있어가지고 응? 오늘 가서 있어가지고 Znam, neću se ići sa tobom, neću se ne igraš, ajde. Neću, nisam ni mislio da idem u kuću. Dobit ćeš poziv. Da se ne igraš sa tobom. Oko toga, ajde. Daći ti to snage, vjerujem. Šta ti sjede? U bolu. Vidite da ćeš u nedelju biti raspoloženija, ajde. Ja? Nemoj se nervaš, bit ćeš raspoloženija u nedelju. Sati. Hm? Jel? Ma su pet. Kako? Pet, nađe pet. Kako se svetlo? Pet. Deset do pet. Je li? Šta? Ona plakala. A? Bojo. Da, ajde pojaš.